Poštovani roditelji, draga deco, školska uprava u Zrenjaninu i ove godine organizuje besplatnu pripremu za polaganje završnih ispita iz maternjeg jezika i matematike. Naša želja je bila da vam pomognemo da se što bolje pripremite za polaganje završnog ispita. Ipak, želeo bih da vas podsjetim da će uspeh na završnom ispitu najviše zavisiti od vašeg zalaganja. Srećno! Dobar dan. Danas ćemo raditi srednji nivo, zadatke iz obrade podataka. U koordinatnom sistemu nalazi se tačka A, 4.2. Odredi koordinate tačaka B i C ako je tačka B osnosimetrična sa tačkom A u odnosu na osu OX, a tačka C je osnosimetrična sa tačkom B u odnosu na osu OY. Prikaži postupak. Evo sad ovdje imamo jedan koordinatni sistem. Znači, znamo da ovdje osa x, ovdje y i sad mi treba da nađemo tačku A. Ovdje je uvijek x, prva koordinata, druga y. Znači 4, 2. Znači tačka A, 4, 2. I sad treba najmo tačku B koja je u odnosu na osu OX osnosimetrična. Znači sad je osa OX simetrija. Ono što je bitno, tačku osnosimetrično dobijamo tako što je pravi ugao, znači i isto rastojanje. Znači mora ovdje da bude pravougao i ovo rastojanje mora biti jednako. To je znači kako dobijamo osnosimetričnu. Očigledno da će ovdje biti tačka B. Isto x je 4, a y je minus 2. To je u odnosu na osu OX. A sad treba da nađemo tačku C u odnosu sa B u odnosu na osu y. Znači B preslikavamo u odnosu na osu OY. Znači opet pravi ugao, to je tu, i ovo rastojanje, znači mora biti rastojanje znači od osa OY do tačke B, to je 4. I vidite, to je 4. Znači ovdje će biti tačka C. Njene koordinate će biti x je sada minus 4, a y je minus 2. Eto tako smo mi dobili tačku B, osnosimetričnu u odnosu na osu x. To možemo još posmatrati kad bi mi jednostavno ovo ovako presavili, one bi se poklopile. A sada simetričnu u odnosu na osu OY, to bi bila tačka C. Odredi koordinate tačke B simetrične sa tačkom A u odnosu na pravu. E vidite, ovdje je tačka A, ovdje je ta prava, znači vidite, ovdje je prava. Znači, i sad u odnosu na nju simetrično. Da se malo podsjetimo šta je to osna simetrija. Znači imamo tačku, neku A, i sad povuče se normalno rastojanje. I ovo rastojanje je jednako s ovim, znači ovdje će biti A' i ovdje je pravi ugao. To je osnosimetrična tačka u odnosu na ovu pravu. Pa pošto se ovdje radi, znači već je ovdje povučeno to normala, vidite, ova je normala. I ovo je 1, znači ovdje će biti ta tačka B. Da vidimo njene koordinate, bit će njena koordinata x je 1. A y je 2. Znači, u odnosu na A, podjednako je udaljena za 1 i
To je tačka B. Znači, tačka B će imati koordinate 1, 2. To je simetrična tačka u odnosu na pravu A. Na osnovu datih koordinata kvadrata ABCD ucrtaj ose pravouglog koordinatnog sistema. Znači, ovdje imamo mi kvadrat sa koordinata minus 1, minus 3, B 3 i minus 3, C 3, 1 i D minus 1, 1. Prvo možemo da, na primjer, nađemo x osu. Evo, pošto ovdje y 1, a ovo je x. Znači, gledamo. Jer mi kad imamo, znači, ovo je osa x, ovdje će biti y. Znači, 1, evo je ovdje 1. A ovdje će y biti minus 1, minus 2, minus 3. I ovdje. E sad treba najmo y. Znači, x je 3, znači ovdje x 3, onda će ovdje biti 2, ovdje će biti 1, a ovdje će biti 0. Ovdje y. Da proverimo. Znači, ako je y, ovdje je 0, 0, 0, evo. Znači, x je minus 1, evo, i 1. Ovdje isto će biti minus 1, minus 3 i ovdje 3 i minus 1, minus 2, minus 3, minus 3. Ovaj zadatak je pogodan što vi uvijek kad nastavite možete provjeriti. Znači, evo imamo 3, znači 1, evo 1, 2, 3. A ovdje će biti minus 1. Znači, ovdje će biti podavak 1, ovdje na y osi minus 1, ovdje minus 2 i ovdje minus 3. Evo, tako smo ustali koordinatne ose pravouglog koordinatnog sistema. U datom koordinatnom sistemu x, o, y obeleže tačke E, F i G tako da dobiješ otvorno izlomljenu liniju ABCDFG koja je simetrična u odnosu na y osu. Znači, treba da nađemo koordinate E, zatim koordinate F i koordinate G. A da budu simetrične u odnosu na y osu. E, da vidimo. Evo, znači, idemo prvo ova, znači, tačka. Znači, bit će 2. Znači, C, D. Znači, E. Ovo je tačka E. Koje će ona imati koordinate? Imaće 1, 2, 1. Znači, x osa je 2, a y osa je 1. Y je 1, koordinata y je 1. Znači, abscisa je 2, a ordinata je 1. Zatim sada idemo simetričnu B. Znači, evo, ovdje će biti 1, 2, 3, 1, 2, 3. Znači, sad je ovo koordinata F. 1, 2, znači imat će koordinate 3, 1, 2, 3. Znači 3, 3. I na kraju imamo koordinatu G, znači 1, 2, 3, 4. Vidite, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E, sad imamo koordinate 1, to je, znači, tačka G, koja je simetrična u odnosu na tačku A u odnosu na y osu.
Znači, ja ću imati 1, 2, 3, 4. Znači, 4. Znači, x je 4, a y je minus 2. Znači, ovo samo treba voditi računa da se imamo dalje simetrično izgleda. Znači, simetrično bilo kada bi mi ovako preklopili i ona se poklapaju. Znači, da je y osa je osa simetrije. Simetrično je. I onda samo vodimo računa da ne pogrešimo. Znači, 2, 1, tačno, 3, 3, 3, tačno i 4, minus 2. Na osnovu dati koordinata tačke A ucrta y osu pravouglog Dekartovog koordinatnog sistema. E sad vidite, pošto je ovo minus 2, znači onda će biti minus 1, 0. Znači, y osu. Da, proverimo. Znači, koordinate tačke A su minus 2, evo, minus 1 i minus 2. Znači, minus 1, minus 2, evo, minus 2 i 3, 1, 2, 3. Evo, tako smo mi ucrtali y osu pravouglom koordinatnom sistemu. Na grafikonu je dato vreme u minutima koje je Radiša proveo učeći matematiku. Koliko je u proseku dnevno Radiša učio matematiku te nedelje? Evo ovdje su dati dani. Znači u ponedeljak je on učio 30 minuta. Znači ovdje su dati minuti. U utorak je 20 i tako dalje. Traži se prosečna vrednost. Obrazac za prosečnu vrednost x srednje je x1 plus x2 plus xn sa n. Znači, prosečnu vrednost, najprosti oblik, tražimo tako što saberemo sve vrednosti i podelimo sa brojem sabiraka. Pa evo da vidimo u našem zadatku. U ponedeljak je 30 plus. U utorak 20, evo 20 minuta plus. U sredu 25 plus, u četvrtak 35 plus, u petak 25 plus i u subotu 45 plus. Minuta. Koliko dana imamo? Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6. Podeljeno sa 6. X srednje je jednako. I sad saberemo. 5 i 5 su 10, 15, 20, 0, 2, 2 i 4, 6, 8, 11, 13, 15 i 3, 18. Znači, prosečno je Radiša učio matematiku 30 minuta. Znači, tako mi možemo da izračunamo prosek. Jovan ima 8 diskova sa muzičkim numerama. Na svakom disku je napisao dužinu trajanja. Koji disk ima dužinu trajanja najbližu srednjoj dužini trajanja diskova? Evo, disk 1 je 81 minut, 2
84, 3, 76, 4, 78 i tako dalje. Znači imamo 8 diskova. Isto ćemo da, pošto se ovdje traje napisao, najbližu srednjoj. Vidite. Znači srednjoj, moramo naći x srednje. Znači x srednje će biti jednako 81 plus 84 plus 76 plus 78 plus 82 plus 86 plus 72 i plus 73 kroz 8. Jer imamo 8 diskova. I sad ovo treba da saberemo. Možda je lakše ovdje saberemo. 1, 4, evo 4, 6 su 10, 11, 19, 21, 27, 29 i 3, 32. 2, 3. 3, 10, 17, 25, 33, 40, 47 i 8, 50 i 5, 60 i 3. Znači, 632 sa 8. Znači, još jednom, 1, 4, 5, 6, 11, 8, 19, 21, 27, 32, 2, 3, 10, 17, 25, 33, 40, 55, 63. I sad to podelimo sa 8. Da je 640, bilo bi 80, a pošto je za jedan manje, bit će 79. Da proverimo. 8 puta 9, 72, 2, 7, 8, 7, 56 i ovih 5, 7 su 63. I sad, znači, prosečno x dužina je 79. A sad gledamo koji je najbliži. Znači, napisao dužinu trajanja, znači disk ima dužinu trajanja diska, najbližu srednjoj, najbližu srednjoj. Evo, ovo 78 je najbliže srednjoj. Znači, disk broj 4 ima dužinu trajanja 78, a ona je najbliža 79. Šta je ovdje problem kod ovoga? Samo tačno sabrati i podeliti. Jelica u kućnoj kolekciji ima 6 filmova. Podaci o tim filmovima dati su u tabeli. Naziv filma, godina proizvodnje, reditelj i trajanje u minutima. I da ne čitamo sada ovdje koji su to. Kaže, koliko je prosječna dužina trajanja ovih filmova? Prikaži postupak. Prosječna dužina trajanja ovih filmova je, treba da odgovori. Sad mi moramo da znamo, ako imamo više, znači, nekih podataka, kako se traži x srednje? Znači, ili prosječna dužina, kad se saberu ti svi podaci i podele sa brojem zbirom. Ako su dva, znači bit će x1 plus x2 sa 2. Ako su 3, x1 plus x2 plus x3 sa 3. Očigledno, kod nas je ovdje 6 filmova, znači bit će x1 plus x2 plus x3, tako i podeljeno sa 6. Pa evo, jednostavno, znači možemo odmah da ovo saberemo. 2 i 2 su 4, 11, 14, 28, 8 a 2, 11, 19, 27, 35, 5 a 3, 3, 1, 4, 1, 5. Znači, kad saberemo ove sve x-ove, znači kad ih saberemo, dobijemo 558. I sad x srednje će biti jednako 558 podeljeno sa
6. 6 u 55 je 9. 24 i ovdje ostaje 1. 3. Znači, prosječna dužina trajanja ovih filmova je 93 minuta. Eto, tako smo našli koliko je prosječna dužina trajanja filmova. Mladen je 5 dana radio projekat iz informatike. U tabeli je po danima prikazano koliko je sati Mladen dnevno proveo za računarom. Izračunao je prosječan broj sati koji je Mladen dnevno provodio tih 5 dana. Znači, opet prosječno, znači x srednje jednako. Pa onda vidimo kako se tabela sada gleda. U ponedjeljak je proveo 1,5 sat, u utorak 2 sata, u sredu 3,5, u četvrtak 3 i u petak 5. Znači, pa jednostavno ćemo sabirati. Znači, bit će 1,5 plus 2 plus 3,5 i plus 3 i plus 5. Kroz 1, 2, 3, 4, 5. 5 uzoraka imamo, znači, kroz 5. X srednje je jednako. 5 i 5 su 10, 0, 1. 1 i 5 su 6 i 3 su 9 i 3 12. 13 i 2, 15. Znači, x srednje je 3. Znači, prosječno je proveo, znači, on 3 sata za računarom. Data je tabela koja predstavlja međusobna rastojanja gradova izražena u kilometrima. Na osnovu tabele dopuni sljedeće rečenice tako da tvrđenje bude tačno. Rastojanje između Čačka i Nikšića je toliko i toliko, rastojanje između Nikšića i ovo je. E, da vidimo sad. Šta vam ovo znači tabela? Vidite, često kad putujete negdje imate određene autokarte i ona ovako otprilike izgleda. Ono znači, šta to znači? Da malo poučimo. Od Čačka, na primjer, do Beograda, vidite, od Čačka do Beograda je 144 km. Ili od Nikšića, na primjer, do Kragujevca, evo, to je 482. Ili hoćemo, na primjer, evo, iz Novog Sada do Zrenjanina, vidite, je 50. Znači, gledamo horizontalno i kolonu, znači vrstu i kolonu gdje se one seku, to je rastojanje između ta dva mjesta. Znači, e, ali sad vidite ovdje nema, na primjer, između Beograda, što ja znam, i Novog Sada, evo vidite, na primjer, nema, evo, u ovoj tabeli. Ali, tako da, može evo ovako, da se pogleda, ako ovako gledam Beograd, Novi Sad nema, ali zato ima ovako Novi Sad, Beograd, evo, Novi Sad, Beograd je 81 km. E, sada odgovorio mi naše pitanje. Rastojanje između Čačka i Nikšića. Znači, između Čačka, evo kad bi ovdje gledali Čačak i nemamo Nikšić, znači onda moramo da gledamo ovdje Nikšić i Čačak. Da vidimo, evo ga ovdje. Znači, rastojanje je, vidite, Nikšić, Čačak ili Čačak, Nikšić. 395 km. A rastojanje između Nikšića i je isto kao i rastojanje između. Znači, treba dva grada da nađemo čije rastojanje od Nikšića do njih jednako. Pa evo ovako ćemo gledati. Evo Nikšić. Evo to je ovo 616 i ovo 616. Znači, Nikšić je udaljen od Zrenjanina 616 km i Nikšić je udaljen od Novog Sada 616. Pa onda možemo reći rastojanje između Nikšića i, aj prvo Zrenjanin. Je isto kao i rastojanje između Nikšića i Novog
da, da. A ono iznosi 616 km. Nije se tražio, ali evo to je odgovorano. Čije ona tabela služi da se nađemo, znači gledamo uvek horizontalno, vertikalno i u preseku je tražene rastojanje. Mira je vežbala zadatke za maturski ispit. Sad ne, i broj rešenih zadataka zapisala je na način prikazan na slici. Evo, ponedeljak znači, toliko je, u utorak, evo ovdje, ona je reckama stavljala, koliko je to. U subotu je učila statistiku i rešila je da izračuna medijanu za prikupljene podatke. Kolika je medijana za prikupljene podatke? E sad da vidimo mi kak su i podaci. Evo, ponedeljak je 5, 5, 10 i 2, 12. Znači, ponedeljak je vežbala 12 zadataka. Utorak, 5 i 4, 9 zadataka. Sreda, 5 i 5, 10, 13 zadataka. Četvrtak, 4 zadataka. Petak, 11. I subota, 5, 10, 15, 17. Najvrednija je bila u subotu. E. Mi ćemo reći posle šta je to medijana. Znači, kad smo mi ove podatke zapisali, sad ćemo da ih uredimo i da napišemo od najmanjeg ka najvećem. Evo, prvo je 4. Znači, najmanje je 4. Znači, to je taj. Pa onda posle toga je 9. Pa onda je 11. Pa onda 12. Pa 13. 17. E sad, šta je medijana? Pošto ovdje imamo baran broj, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, baran broj, medijana se računa kada ove dve ovdje vrednosti, 11, saberemo sa 12 i podelimo sa 2. Znači, to je 23 sa 2, a to je 11,5. I šta je medijana? Medijana je vrednost, znači uzorka, koja deli ovaj uzorak na donji deo manji i gornji deo veći. Znači, to je neki broj 11,5 koji bi delio, znači, ove vrednosti sve, koliko ona radila, znači dela na dva dela i gornji i donji deo. Donji deo su manji brojevi od ovoga, a gornji deo su manji. Evo, znači medijana je 11,5. Kako radimo? Znači, odredimo broj, poređamo ih po veličini i onda ako je paran broj, znači paran broj, onda uzimamo dva unutrašnja, delimo sa dva. I to će biti medijana. Visine članica ženske odbojkaške ekipe jedne škole date su u centimetrima i iznose 168 i tako dalje. Popuni tabelu na osnovu datih podataka. Niže od 165, od 165 do 168, od 169, 172, 173, 175, 176, 178. Ovdje je ispravka koja je stigla. U zbirkama stoji 175, a ne, treba od 176 do 178 i više od 178. Pa idemo redom. Evo, na primjer, 169. Gledamo gdje je to.
Evo, ovde je 169, 170, 180. Znači, stavimo jedno. Kao što je ona kad je vežbala. 170. 170 će znači isto biti tu. 165. Niže od 165, da se nazletimo. Znači, ne je, kaže, je, niže ili jednako. 165 je ovde. 172. 172 je ovde, vidite. 169, 170 i 172. 168. 168. Evo, to je 165, 6, 7, 8. 173. Evo tu. 176. Ovde. 180. Pa više od 178, a to je i 180. 170. 170 je, evo ovde. 167. Tu. 164, to je niže. I 174. Znači, broj članica koji su niže je 1. Ovih je 3. 4. 2. 1. 1. 1, 2 su 2, 4, 8, 9, 3, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tačno. Evo. Tako smo mi popunili tabelu. Ovde je to samo da se ne zabrojite. Da ne pogrešite dva puta, ne opišite. Mislim, svak način ima svoj kako, ali treba napraviti neki red i ne pogrešite. Učenici su na pitanje koliko sati dnevno gledate TV redom odgovorili 2 sata, 2,5, 3 sata i tako dalje. Popuni tabelu na osnovu prikupljenih podataka. Idemo opet slično onome. 2 sata. E vidite, ovdje je dato od 1 do 2. Ovaj znak znači da pripada i 2. Znači pripada i 2. Kad je manje ili jednako, znači pripada i 2. Zatim idemo 2,5 sata. To je veće od 2, a manje od 3. 3 sata, pa to je, pošto je jednako 3, znači ovdje. 1 sat, manje ili jednako, znači i jednako pripada. Znači 1 sat, 1,5 sat, ovdje između 1 i 2. 2 sata, opet jednako 2. 1 sat, to je isti ovaj. 2,5, to je između 2 i 3. 4 sata, to je veće od 3. 3 sata, jednako 3. 1 sat ponovo. I 0,5, to je manje. Znači, sad prebrojimo. Da imamo 4, 7, 8 i 4, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I sad ovdje samo popunimo. Ovdje je 4, ovdje je 3, ovdje je 4 i ovdje je 1. Znači, sad smo mi popunili. Broj sati koji je gledao manje ili jednako 1, to je 4. A više od 1, a manje ili jednako od 2 je 3. A više od 2, a manje ili jednako od 3 je 4 i više od 3 sata 1. Evo tako smo mi uradili ovaj zadatak. U tabeli su prikazani podaci o broju dece koja su boravila u igraonici Kolibri tokom jedne nedelje. Kolika je medijana? Znači,
kolika je medijana, za prikupljene podatke i treba da odredimo koja je. Pa pošto su ovde već dati, znači broj dece u ponedeljak je boravilo, 72, utorak 54 i tako dalje, mi ćemo da posjetimo, da poređamo po veličini te brojeve. Pa evo, prvo ćemo staviti 64 kao najmanji broj, a može ima 54. Znači, evo 54 pa 64, pa sad gledamo, to je 72, pa 78, pa 147, pa 194 i na kraju 251. Znači, poređali smo ih po veličini. Najmanji je 54, najveći je 251. Da vidimo koliko imamo uzoraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neparan broj. Tada se uzima srednji, znači srednji, i on je medijana. Znači, ovaj uzorak, ovaj broj, deli ove sve veličine na manji deo i donji deo i gornji deo uzorka. Eto, to je medijana. Znači, medijana je 78. Znači, kad je neparan broj, uzimamo srednji, a kad je paran, kao što smo prethodno, uzimamo dva srednja i sabiramo, podelimo sa dva. Znači, eto, to je veličina koja je, znači, u četvrtak je bilo to da su podatak koji je na sredini između ovih, znači, donjeg dela i gornjeg dela veličina. Uspeh učenika jednog odeljenja na testu iz matematike prikazan je diagramom. Dopuni kao što je započeto. Evo, znači, kao što je započeto. Započeto je da je ocena 1 ima 3. Evo vidite, 3 ima jedincu. A da imamo dvojku, ima 5. Trojku ima 10. Četvorku ima 7. Ima četvorku, 7. I peticu, 5. Znači, odgovor pod A bi bio dopuni kao što je započeto tabelu koja odgovara datom dijagrama. Znači, evo ova odgovara. Znači, ocena, pošto je data horizontalno, ocena, znači gledamo ocenu, vidite, a y osa kao broj učenika i to popunjavamo kako što je data. Izračunaj srednju ocenu na testu iz matematike. E sad, ovdje se srednja ocena razlikuje u odnosu na one što smo radili prethodnih zadataka. Ne možemo mi samo sabirati ovo pa podeliti, nego imamo 5 učenika petice. Znači, bit će 5 učenika petice. Znači, 5 množimo sa 5. Plus četvorku ima 7 učenika. Znači, 4 puta 7. Plus 3 puta 10. I plus 2 puta 5. I plus 1 puta 3. Sa brojem učenika u odeljenju. 5 i 5 su 10 i 20, 30. Znači, sa 30. Jer ne možemo samo računati petice, ovo 5 i tako, nego 5 učenika ima petice. Znači, zato je 5 puta 5. Mi smo mogli da zapišemo 5 plus 5 plus 5 plus 5, 5 učenika ima na petice, pa 7 učenika koji imaju četvorke, 4 plus 4 plus 4 i tako da izračunamo. A se ovako srednje. Znači, x srednje, kad se ovako date, je u stvari dato. Znači, f1 puta x1 plus f2 puta x2
i plus tako dalje sa n. Znači, tako se radi ta srednja vrednost. I sad ćemo mi da izračunamo. 5 put 5 znači 25, više. 28, više. 3 put 10, 30, više. 10 plus 3 sa 30. Jednako. 3, 8, 11 i 5 su 16, 6 sa 1, 1, 1, 2 i 3, 5 i 2, 7 i 2 su 9. I sad kad podelimo 96 sa 30, to je 3 i ostaje 6 u 62. Znači, srednja ocena na testu iz matematike je 3,2. Ovaj zadatak je jako koristan da u odeljenju kad se računa, znači, srednja ocena, koliko je njih ocena pismenog ili srednja ocena iz matematike ili iz drugih predmeta. Znači, bitno je da se broj učenika množi sa brojem koliko ima ocena i tako i podeli se sa brojem učenika. Eto, tako smo dobili srednju ocenu na testu iz matematike. Znači, ovaj koristan zadatak u praktičnom da izračunamo prosečnu vrednost nekog. Data je dijagramom, evite dijagramom, data je tabelarno i data je ovdje računski izračunata. E sad ovdje sljedećih 5 zadataka su iz procenata. Znači, bit će zadaci gdje se treba da koriste procenti. U prodavnici Vikendu daje popust od 15%. Za svaki račun koji je veći od 3.500 dinara. Ako je Maja u petak potrošila 4.260 dinara, koliko bi uštedela da je kupovinu obavila u subotu? Znači, da je ona obavila u subotu, onda bi ona imala 15% popusta. Zadatak može isto se radi na više načina. Jedan je da se postavi proporcija, ovo je 100%, 15 je x% i onda da se izračuna to x i oduzme se i tako. Međutim, mi ćemo odmah direktno raditi, a to znači da izračunamo koliko je to 15% od 4260. Znači, jer to je ušteda. 15% za račun koji je veći od 3.500. To je 4. Znači, 15% od... I onda ovdje kažemo, to je 15 sa 100. Skratimo. Skratimo sa 5, ovdje je 3, ovdje je 2. Skratimo sa 2. Ovdje je 2, 1, 3. I to sad kad pomnožimo, 3 put 3, 9. 3 put 1 su 3 i 3 put 2, 6. Znači, uštedila bi 639 dinara. Za kupovinu preko 20 primjerak jednog časopisa odobrava se popust od 12%. Znači, popust je 12%. Škola je odlučila da kupi 25 primjeraka. Tog časopisa. I to 25 primjeraka tog časopisa. Koliko škola će platiti časopis ako jedan košta 200 dinara? Znači, jedan časopis je jednako 200 dinara. Ako on ima 12% popusta, evo, onda, znači, to se neće platiti, onda će se platiti 88%. I sad, znači, mi jednostavno računamo. 88% se plaća puta 25 primjeraka, zato što ima, i puta jedan primjerak je 200 dinara. I sad ovo izračunamo.
88 sa 100 puta 25 puta 200. Ja namjerno uvek koristim da bi što više skraćivali, da nema da množimo, nego delimo. Jer sad ovdje vidite, ne množimo ovo s ovim, nego ovo je lakše, 25. 88 puta 50. I sad nulu prepišemo, 5 puta 8, 40 i 4. Znači, škola će časopis platiti 4400 dinara. Znači, još jednom je jako važno, ako je popust 12%, znači to ostaje za uplatu 88. I onda samo računamo. Za opštinsko takmičenje iz matematike je plasiralo se 48 učenika od 200 na školskom takmičenju. Koliki procenat učenika se plasirao za opštinsko takmičenje? Evo ovo možemo klasično. Ako 200 učenika je 100%, a 48 je x%. I sad kažemo x prema 100 jednako 48 prema 200. 200x je jednako 100 puta 48. Skratimo. X je jednako 48 podijeljeno sa 2. X je jednako 24. Znači 24%. Najam apartmana za letovanje košta 630 evra. Ako se kompletan iznos plati do prvog mjeseca, ostvaruje se popust 20%. Znači popust 20%. Kolika je cena sa popustom? Znači, kolika je cena sa popustom? Najam apartmana za letovanje košta 630. Ako se kompletan iznos plati do 1. maja, ostvaruje se popust 20%. Isto možemo da računamo 630 je 100%, 20% pa da oduzmemo. A ćemo mi raditi po ovom. Znači, 20% to je popust. Evo, to je to. Onda znači platit će se. Znači, plaća se 80%. Znači 80%. I onda računamo 80% od 630, znači puta 630. To je jednako 80 sa 100 puta 630. Ja namjerno ne da stavim 0,80, da bi malo ovako skrećivali i lakše radili. I sad kažem 8,3 24, 8,6 48 i 2,50. Znači, cena će koštati 504. Da ima još jedno 8,3 24, 4 je 2, 8,6 48 i 2,50. 504 evra. Gordana prodaje sladoled. Za svaki prodati sladoled po ceni od 60 dinara. Ona zarađuje 6 dinara. Kolika je njena cena zarada po jednom sladoledu izražena u procentima? Pa evo, ovo je 60, to je 100%. A ovo 6 dinara x. Ovo možemo i na pamet, evo da ne računamo, nego ćemo ovako reći. 6 je 10. Deo od 60, pa znači ovdje x mora biti 10. Znači 6 je 60, 10 puta 6 je 60, 10 puta 10 je 100. Znači odgovor bi bio 10%. Ovih 5 zadataka, znači što smo radili sada, bit će zadaci iz procenata. Znači, treba raditi zadatke vezane za procente, a to znači da se izračuna jedan određen deo i da se taj deo koji je to sa procentima poveže.